Skupština grada Banja Luka trebalo bi da se izjasni o izmjenama regulacijnog plana u centru grada na lokaciji nekadašnjeg kina Kozara. Sa prijedlogom gradonačelnika da se investitoru ponudi zamjenska lokacija na Banjalučkom polju nisu saglasni odbornici skupštinske većine. Pred odbornicima je i pitanje regulisanja cijena i parking zona. Umjesto stambeno-poslovnog objekta na mjestu bivšeg kina Kozara, plan gradonačelnika Draška Stanivukovića bio je da tu izgradi park. Kao zamjensko zemljište za uparcelu ponudio je vlasniku zemljišta u centru grada 5000 kvadrata na Banjalučkom polju u neposrednoj blizini Borčevog stadiona. Odbornici skupštinske većine nisu saglasni sa ovim prijedlogom. Kad je vidio da je narod toliko stao da ne može se to izgraditi, i da Cinema Tower neće dobiti zgradu i da njih dvojica ili ko zna koji ta ljudi unutra neće ipak dobiti ono što su trebali da ubaci u džepove, e onda su okrenuli situaciju, ajte da vidimo gdje možemo zamijeniti. Pa zamislite Bože, 2500 kvadrata mijenjuju za 5000 kvadrata kod zgrade vlade. Gradonačelnik, ne mareći za odluke na sjednici, tvrdi da je pronašao način da počne sa izgradnjom parka u novembru. Imamo način da ga gradimo i bez volje skupštine grada. Ako mene pitate, našli smo način. Na sjednici je postignuta saglasnost da novo izgrađena osnovna škola Kosova i Metohija u naselju Ada bude devetorazredna. Međutim, nije precizirano da li je škola dobila upotrebnu dozvolu. Da li je škola u potpunosti spremna da primi djecu 1.9. Da li je sve urađeno i oko škole i za svu bezbjednost djece i da li to može da starta 1.9. Ja nisam dobio u potpunosti informaciju na sva pitanja. Ostalo i nedorečeno da li će nastava početi na vrijeme 1. septembra ili će kasniti. Odgovor na ovo pitanje od gradonačelnika zatražila i direktorica osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić, kojoj pripada područna škola u Adi. A ona će biti spremna sigurno za rad, ukoliko se to ispuni, za učenike niže razreda, kasnije za učenike svih ostalih razreda, odnosno za učenike od 6. do 9. Na prijedlog odbornika skupštinske većine trebalo bi da bude razmatrano poskupljenje parkinga. Tokom skupštinske pauze nije precizirano da li će građani parking plaćati po novim ili starim cijenama. Prema najavi gradonačelnika, u narednih 5 dana parking će biti besplatan.